Balkanski podzemni svet obavijen je velom misterije, nasilja i moći. Likovi o kojima ćemo govoriti postali su sinonim za strah, kriminal i kontroverze. Neki su za jedne heroji, za druge zločinci, ali jedno je sigurno, njihove priče ostavile su dubok trag u istoriji Balkana. Ova lista ne predstavlja naše lično mišljenje, već isključivo činjenice i javno dostupne informacije. Cilj nam nije da uvredimo bilo koga, već da prikažemo najmračnije strane kriminalnog miljeja. Ovo su top 10 najpoznatijih kriminalaca Balkana. Pa da počnemo. Na 10. mestu je Darko Šarić. Rođen je 1969. godine u Pljevljima. Postao je jedan od najvećih narkobosova na Balkanu. Njegovo ime odjeknulo je 2009. godine kada je u Urugvaju zaplenjeno više od 2 tone kokaina. Šarićev klan bio je povezan sa pranjem novca kroz luksuzne hotele, firme i nekretnine. Bio je u bekstvu punih 5 godina, sve do 2014. kada se predao. Danas služi višegodišnju kaznu zatvora, a o razmerama njegovog kriminalnog carstva i dalje se spekuliše. Na 9. mestu nalazi se Kristijan Golubović. Rođen je 1969. godine u Beogradu. 90. godina postaje ozloglašen po pljačkama, iznudama i povezanosti sa kriminalnim krugovima u Nemačkoj. Više puta je hapšen i osuđivan, a njegov život često je bio mešavina kriminala i estrade. Njegova ekscentričnost i medijska eksponiranost učinile su ga jednom od najkontroverznijih ličnosti u regionu. 8. mesto zauzeo je Sretko Kalinić, poznat kao Zver. Rođen je 1974. godine u Zagrebu. Bio je jedan od najbrutalnijih egzekutora zemunskog klana. Hladnokrvno je učestvovao u desetinama likvidacija i otmica. Njegova surovost stekla mu je nadimak Zver. Uhapšen je 2010. godine u Hrvatskoj, nakon sukoba sa kumom Milošem Simovićem. Danas služi višedecenijsku kaznu zatvora. Na 7. mestu je Dušan Spasojević, zvani Šiptar. Rođen je 1968. godine kod Peći. Kao vođa zemunskog klana bio je poznat po otmicama, reketu, švercu droge i ubistvima. Najozloglašeniji događaj bila je organizacija atentata na premijera Srbije Zorana Đinđića 2003. godine. Ubijen je iste godine u policijskoj akciji Sablja. 6. mesto pripada Miletu Lukoviću, poznatom kao Kum. Rođen je 1966. godine. Bio je desna ruka Dušana Spasojevića i drugi čovek zemunskog klana. Učestvovao je u planiranju brojnih zločina i imao ključnu ulogu u atentatu na Zorana Đinđića. Ubijen je zajedno sa Spasojevićem 2003. godine tokom akcije Sablja. Na 5. mestu nalazi se Zoran Šijan. Rođen je 1964. godine u Beogradu. Bio je evropski šampion u kickboksu, a kasnije vođa surčinskog klana. Uhapšen je 12. aprila 1998. godine u velikoj akciji policije kada je zaplenjeno 31 luksuzni automobil i ogromna količina oružja. Kasnije se pokušao okrenuti legalnom biznisu, ali je ubijen 27. novembra 1999. godine u centru Beograda. Ubice nikada nisu pronađene. Na 4. mestu je Ljubomir Magaš, poznat kao Ljuba Zemunac. Rođen je 27. maja 1948. godine u Beogradu. Jedan je od pionira balkanskog podzemlja, ozloglašen u Frankfurtu 70. i 80. godina. Bavio se iznudama, krađama i nasiljem i ubrzo postao legenda kriminalnog sveta. Ubijen je 10. novembra 1986. godine ispred suda u Frankfurtu
od strane Gorana Vukovića. I danas postoje sumnje da je u njegovo ubistvo bila umešana jugoslovenska državna bezbednost. Treće mesto zauzima Željko Ražnatović Arkan. Rođen je 17. aprila 1952. godine u Brežicama u Sloveniji. Jedan od najpoznatijih kriminalaca, ali i paravojnih lidera u ratovima 90-ih. Bio je na Interpolovoj listi najtraženijih, više puta hapšen, ali je uspevao da beži iz zatvora širom Evrope. Osnivač Srpske dobrovoljačke garde, Arkanovih tigrova, kupio je fudbalski klub Obilić i osnovao političku stranku. Ubijen je 15. januara 2000. godine u hotelu Intercontinental u Beogradu pred brojnim svedocima. Na drugom mestu nalazi se Aleksandar Knežević, poznatiji kao Knele. Rođen je 27. aprila 1971. godine u Beogradu. Bio je član voždovačkog klana i pripadnik Srpske garde. Harizmatična i voljena figura među mladima toga vremena. Preživeo je nekoliko pokušaja atentata, ali je ubijen 28. oktobra 1992. godine u hotelu Hajat. Ubice nikada nisu otkrivene. I konačno, na prvom mestu je Milorad Ulemek, zvani Legija. Rođen je 15. marta 1968. godine u Beogradu. Još kao mladić ulazi u kriminal, a kasnije odlazi u Francusku, gde postaje pripadnik Legije stranaca. Po povratku u Srbiju pridružuje se Arkanovim tigrovima, a potom postaje komandant Crvenih beretki. Imao je ključnu ulogu u rušenju Slobodana Miloševića 5. oktobra 2000. godine. Kasnije je osuđen za ubistvo predsjednika Srbije Ivana Stambolića i atentat na premijera Zorana Đinđića. Za jedne je heroj, za druge kriminalac i ratni zločinac. Ali nesporno je da je bio jedna od najuticajnijih figura balkanskog podzemlja. Ovo je bila lista top 10 najpoznatijih kriminalaca Balkana. Njihova imena obeležila su jednu mračnu eru regiona, a njihove priče i danas izazivaju strah, fascinaciju i brojne kontroverze. Napišite nam u komentarima šta vi mislite o ovim figurama, a mi se vidimo u sljedećem videu.